Od 1. oktobra penzioneri u Srbiji uz svoju penzionersku karticu imaće brojne pogodnosti, bilo da se odluče za kupovinu ili putovanje. Za prijavu je potrebna samo lična karta, a penzioneri se za nju mogu prijaviti u filijalama PIO fonda ili na sajtu tog fonda, kao i u svakoj pošti u Srbiji, naglasio je ministar Mali. Svaka ta kartica nudi neke pogodnosti u smislu popusta, mogućnosti za besplatne ili umanjenu cenu za obilaske muzeja, pozorišta i ostalih institucija. Mislim da je to jedna sjajna stvar da pokažemo brigu i prema njima, a s druge strane da na kraju krajeva uštede neki dinar ili dinar koji naši najstariji sugrađani uštede, daju svojoj deci, daju svojim unucima i to se za nas ekonomski vraćaju potrošnju. Prijava za penzionerske kartice počela je 15. marta, a pravo na njih ima oko 1,7 miliona penzionera u Srbiji. Nisam još podnala, a vidjet ću sad za neki dan. Otići ću jer je svaki popust za penzionera dobro. Pa ja sam penzioner 3 godine i podnela sam zahtev za karticu. Nadam se da će skoro da bude gotova, verovatno će značiti nešto puno. Verovatno da će da utiče pozitivno. Ministar je rekao da se do sada oko 350 preduzeća i kompanija iz cele države prijavilo da bude partner vladi Srbije u ovom programu, ali i pozvao druge kompanije da se priključe. On je podsjetio na to da penzionere od 1. oktobra očekuje dodatno povećanje penzija od 5,5%, a od 1. januara još jedno od najmanje 14,5%.